Zagađenje vazduha je dugogodišnji ekološki problem čije se poreklo može pratiti još iz rimskog i grčkog doba. Moderno zagađenje vazduha uzrokovano je emisijama iz različitih izvora, uključujući proizvodnju električne energije, drumski transport, sagorevanje, grejanje u domaćinstvu, rastvarače, boje, poljoprivredu i industrijske procese. Smatra se da će zagađenje vazduha, ukoliko se ne preduzmu prave mere, biti najveći uzrok prevremene smrti u svetu do 2050. godine. Zagađenje vazduha također utiče na biološke sisteme, može oštetiti biljke i smanjiti prinose useva poput pšenice i pirinča. Zagađivači vazduha sa najznačajnijim uticajima na životnu sredinu su čestice, ozon, azotni oksidi i isparljiva organska jedinjenja. Čestične materije su izuzetno složena mešavina organskih i neorganskih jedinjenja. Neke čestice se ispuštaju direktno u atmosferu, na primjer crni ugljenik od sagorevanja ili kočiona prašina iz vozila. Ostale čestice i fini aerosoli nastaju u atmosferi od složenih hemijskih reakcija. Vremenom se svojstva čestica menjaju kako oksiduju i stare, a to zauzvrat menja njihove veličine i hemiju, a na kraju i ulogu u oblacima i kišama. Ozon u donjim slojevima atmosfere štetan je zagađivač vazduha, za razliku od stratosfere gde je važan štit od UV zračenja. Ne oslobađa se direktno od čovekovih aktivnosti, već se formira iz složenog niza reakcija koje uključuju azotne okside, isparljiva organska jedinjenja, sunčevu svetlost i vodenu paru. NOx predstavlja zbir dve vrste oksida, to je NO, odnosno azot monoksid, i NO2, odnosno azot dioksid, i ključni je zagađivač iz procesa sagorevanja, posebno iz elektrana i drumskog transporta. Azot dioksid je direktno štetan po zdravlje i ima direktne štetne efekte na kardiovaskularni sistem. Postoje velike nesigurnosti u ukupnoj količini NOx koji se emituje iz čovekovih aktivnosti, a u mnogim gradovima azot dioksid se pokazao kao zagađivač vazduha koji se najteže kontroliše. Nestabilna organska jedinjenja su veoma složena klasa različitih organskih jedinjenja koje se emituju u vazduh iz petrohemikalija, rastvarača, sagorevanja, kao i iz prirodnih procesa, na primjer sa drveća, biljaka i okeana. Neka su direktno štetna po zdravlje, na primjer poznato je da su benzen i 1,3-butadijen kancerogeni. Drugi su uključeni u hemijske cikluse koji formiraju sekundarne zagađivače, ozon i čestice. Zagađenje vazduha također predstavlja problem u zatvorenom prostoru gde je loše zdravlje povezano sa zagađivačima poput radona, olovne boje, čestica sagorevanja, ugljen monoksida i azbesta. Bilo je ovo sve za današnju emisiju 5 minuta za hemiju. Nastavite da gledate Brains televiziju.